Pre desetak dana najavili smo ideju da se na prostoru Balon hale u dvorištu Mlekarske škole izgradi sportska hala. Tim povodom prošle nedelje održan je preliminarni sastanak kome su prisustvovali projektanti iz direkcije i predstavnici odeljenja za urbanizam. Na sastanku su definisane potrebe grada kada je u pitanju taj objekat. Dati zadatak da se uradi projektni zadatak od ljudi iz direkcije. Uglavnom razmatrana je mogućnost da se da budući postojeći objekat zadovolji potrebe, odnosno gabarite za takmičenje iz rukometa i iz odbojke i da predvidi dva ili tri reda sedišta za publiku. U sve to potpuno će biti zamenjen postojeći pod, a visina hale zadovoljavaće uslove za održavanje takmičenja. Javna nabavka trebalo bi da se raspiše do kraja septembra. 15% sredstava za izgradnju hale obezbediće grad, a ostatak se očekuje od donatora. Imamo neke naznake da možemo da obezbedimo od donatora novac za izgradnju hale u iznosu od 85%. Prema preliminarnim proračunima, kažem, znači imamo tačne proračune kad se uradi projektno-tehnička dokumentacija, ali preliminarni proračuni pokazuju da će koštati negde oko 300.000 eura izgradnja tog objekta koje je za grad Pirot, naše sportske klubove i naše učenike vrlo značajan. To bi značilo da bi naše učešće za izgradnju budućeg objekta bilo oko 4 ili 5 miliona dinara. Hala će biti multifunkcionalna. Koristit će se za potrebe nastave fizičke kulture, pirotski klubovi će tu organizovati treninge i utakmice, a tu će biti organizovana i takmičenje u okviru školske olimpijade 2020. godine.